segment i muzički segment. I malo ćemo danas proći kroz program i šta je ono što nas očekuje u narednom periodu. Krećemo 3. oktobra, svečanim otvaranjem velike izložbe Živelo Kalendoli, na koju smo posebno ponosni ove godine. A onda nastavljamo dano programom koji će biti posvećen i street programu, ali i muzičkom programu koji počinje 5. oktobra u Torinu, a potom se nastavlja 6. u Pančevu i 7. u Beogradu na Plajacu. Pre nego što dam reč našim sagovornicima, ja bih samo u ime festivala i organizacije novog festivala žela da se zahvalim našim današnjim domaćinima i partnerima, to je jako važno da naglasim da je Italijanski institut za kulturu u Beogradu ove godine ne samo naš pokrovitelj u organizaciji programa, već i naš partner, koji nam je omogućio da zaista uz brojne partnere njihove iz Italije realizujemo ovako jedan veliki projekat i važan. I Muzej industrije i rada iz Breše, iz Italije, koji su takođe naši partneri i koji su prvi pre par godina napravili ovu, da kažem, originalnu izložbu u Brešu u svojim prostorijama. Mi smo da kažem, preneli deo izložbe, a i dodali malo logotipa našim radovima. Programi se održavaju uz podršku ekstravagantne kompanije Mercator, a muzički program Nova festivala ove godine se održava pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture i informisanja Republike Srbije, na što smo veoma ponosni, s obzirom da je to prvi put da smo na konkursu za kulturu muzičkog dela konkursa dobili značajna sredstva, iako smo mlad festival koji se tek 3. put održava u Srbiji. Takođe, zahvalila bi se Skupštini opštine Kovin, koja je podržala program u Kovinu, Austrijskom kulturnom forumu, koji su partneri od prve godine festivalske, posebno kada je muzički program ove godine u pitanju, i ambasade Republike Poljske, koja nam je pomogla da dovedemo jedan veoma značajan i važan sastav iz Poljske. Još jednu informaciju samo za kraj mog obraćanja. Nama je takođe značajno da smo ove godine prvi put uvršteni u, da kažem, perspektivne festivale od strane Evropske festivalske federacije. Poneli smo kao jedan od malobrojnih festivala u Srbiji, a jedini u Pančevu. Poneli smo njihovu etiketu, F etiketu, koju ćemo ponosno nositi naredne 2 godine, tako da se nadamo da je ovo samo početak nekih većih projekata sa partnerima iz inostranstva. Ja bih prepustila gospodinu Davidovu Stromaniju, direktoru Italijanskog instituta za kulturu u Beogradu, reč. On će više govoriti o našem partnerstvu i o programu koji nas očekuje. Thank you.